Bosna i Hercegovina je u Drugi svjetski rat ušla teritorijalno pocijepana, a iz njega izašla objedinjena i ravnopravna, zahvaljujući antifašističkom pokretu, dok su svi muslimani južnoslavenskog porijekla dobili status nacije, postavši četvrta po brojnosti u Jugoslaviji. S partizanima i komunistima Bosna i Hercegovina i Bošnjaci dobili su mnogo više nego što su sami mogli izboriti, a od završetka rata do 1990. razvijala se bosansko-hercegovačka državnost. Osnovane su ključne institucije, republike su imale značajan nivo nadležnosti, vlastitu unutrašnju bezbjednost, pravosuđe, obrazovanje, zdravstvo, privredu i čak vlastitu teritorijalnu odbranu. 25. novembar jedan je od najvažnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Te noći, 1943. godine, u ratom iscrpljenom Mrkonjić gradu, održano je prvo zasjedanje Zemaljskog antifašističkog vijeća Narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. Trenutak u kojem je obnovljena državnost zemlje, koja je stoljećima bila prostor susreta, otpora i slojeva identiteta. U zgradi koja je dotad bila trgovina porodice Gašić, pretvorena tokom rata u Dom kulture, okupili su se predstavnici iz svih krajeva BiH, noseći sa sobom poruku da se Bosna ne može dijeliti, niti svesti na isključivost bilo kojeg naroda. Zasjedanje je počelo 25. novembra u 19 sati, a završeno je u ranim jutarnjim satima 26. novembra u 4 ujutro. Predsjedavao je dr. Vojo Kecmanović, ljekar iz Bijeljine, uz zamjenike Avdu Humu, Đuru Pucara Starog i Aleksandra Prehu, dok je sekretar bio Hasan Brkić. Među prisutnim delegatima iz Sarajeva bili su Sulejman Filipović, Hamdija Čemerlić, Ante Babić, Rato Dugonjić i Mišo Jokanović. Zavno BiH je tog dana postao ne samo političko tijelo Narodno-oslobodilačkog pokreta, nego i najviši organ narodne vlasti u Bosni i Hercegovini. Odluke koje su usvojene bile su historijske. U rezoluciji Zavno BiH i proglasu narodima Bosne i Hercegovine potvrđeno je da zemlja nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska i hrvatska i muslimanska, te da je ravnopravnost svih naroda temelj na kojem će se graditi njena budućnost. Time je obnovljen princip koji je Bosnu kroz historiju razlikovao od drugih prostora. Zajednica različitosti koja ne traži jednoumlje da bi postojala. Tokom zasjedanja izabrana je delegacija od 58 članova koja je predstavljala BiH na drugom zasjedanju Avnoja, održanom 29. novembra 1943. godine. Formirano je i predsjedništvo Zavno BiH od 31 člana. Istovremeno, 36 muslimanskih vijećnika potpisalo je proglas kojim su pozvali muslimane Bosne i Hercegovine da se priključe narodno-oslobodilačkoj borbi, ocjenjujući je jedinim ispravnim putem. 3 zasjedanja Zavno BiH obilježila su cijeli ratni period. Prvo, 1943. u Mrkonjić gradu, drugo, od 30. juna 2. jula 1944. u Sanskom mostu, te 3. 26. aprila 1945. u oslobođenom Sarajevu. Rezultati tih zasjedanja čine temelj modernog bosansko-hercegovačkog državnog kontinuiteta. U arhivu Bosne i Hercegovine danas se čuvaju originalni dokumenti, uključujući rezoluciju sa prvog zasjedanja, deklaraciju o pravima građana sa drugog, kao i kompletan abecedni spisak 170 vijećnika. Posljednje ime je Miloš Zekić iz Šekovića. Mjesto zasjedanja postalo je dio kulturno-historijskog pamćenja. Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika BiH proglasila je 2002. godine Muzej prvog zasjedanja Zavno BiH nacionalnim spomenikom, zajedno sa stalnom postavkom i autentičnim enterijerom. Objekat sagrađen 1896. godine, koji je porodica Gašić pretvorila u kafanu, postao je u Drugom svjetskom ratu prostor odluke koja je mijenjala budućnost. Godine 1953. pretvoren je u muzej, čuvajući svjedočanstvo o političkom i moralnom opredjeljenju naroda BiH. Nakon austro-ugarske okupacije, iako nije prisajedinjena Srbiji kao Vojvodina, Bosna i Hercegovina izgubila je teritorijalnu posebnost koju je imala u Osmanskom i Austro-ugarskom carstvu i postala tek jedna od 33 oblasti kraljevstva SHS.
Administrativnom reformom iz januara 1929. njen prostor podijeljen je između 4 Banovine, a 10 godina kasnije između Banovine Hrvatske i Banovine Srpske zemlje, dok su Bošnjaci postojali samo kao vjerska grupa, bez svijesti o nužnosti političke nacije. Komunisti su uspjeli uključiti sve narode u izgradnju republičkih institucija, a jugoslavenski i bosansko-hercegovački ustavi omogućili su međunarodno legalan put ka nezavisnosti, stvarajući generacije koje su znale i braniti se i upravljati državnim organima. S raspadom Jugoslavije početkom 90-ih, Bosna i Hercegovina nije morala stvarati državu iz temelja. Ona je već postojala sa svim potrebnim institucijama, osim Ministarstva vanjskih poslova. Završetak jugoslavenskog projekta nije zahtijevao formiranje države, nego odbranu njene teritorijalne cjelovitosti i suvereniteta od fašističkih snaga privremeno poraženih 1945. godine. Zato, bez 25. novembra 1943. godine ne bi bilo ni 1. marta 1992. Prvi je obnovio državnost, drugi je potvrdio nezavisnost.